Uz moju bih, dalje je bliže. Sinoć je u ponoć istekao zakonski rok od 3 dana za podnošenje zahtjeva za ponovno brojanje glasačkih listića nakon provedenih opštih izbora. U navedenom roku Centralna izborna komisija primila je oko 100 podnesaka koji su zavedeni u 84 predmeta. Stoga je CIK naredio Glavnom centru za brojanje da izvrši ponovno brojanje glasačkih listića sa 84 biračka mjesta iz 15 opština. Lijevi građanski blok u kojem se nalaze SDP, Demokratska fronta i Naša stranka formiran je u Tuzli. Poziv za formiranje vlasti upućen je i Stranci za Bosnu i Hercegovinu i Savezu za bolju budućnost. Iako iz SDP-a ostavljaju mogućnost razgovora i sa SDA i PDA, iz Demokratske fronte su isključivi. Sa njima, kažu, pregovora nema. S obzirom na status pobjedničke stranke u Tuzlanskom kantonu, predsjednik kantonalnog odbora SDP-a Enver Bijedić rekao je da je ova stranka imala obavezu za pokretanje priče o formiranju vlasti u najmnogoljudnijem kantonu u federaciji. Socijaldemokratska partija, Demokratska fronta i Naša stranka dogovorile su se da prave zajednički blok građanske lijeve orijentacije u svrhu obavljanja razgovora sa Savezom za bolju budućnost i Strankom za BiH sa ciljem formiranja skupštinske većine u Tuzlanskom kantonu. Iako je Bijedić u opširnom intervju za jedan tuzlanski portal prije 2 dana kazao kako bi se mogla formirati vlasti sa SDA i PDA, danas govori drugačije, ali ostavlja mogućnost za razgovor. Mi ćemo naravno obaviti razgovore s ovim ostalim, ali to su, mislim, razgovori koji su kurtoazni, koji se moraju obavljati. Na kraju krajeva svi ratovi završavaju pregovorima, razgovorima i tako dalje. Znači mi ćemo razgovarati kao pobjednička partija, mi imamo obavezu da razgovaramo sa svima. DF može učestovati u pregovorima i u svim aktivnostima vezano za formiranje vlasti sa SDP-om, Našom strankom, SBB-om, Strankom za Bosnu i Hercegovinu, kazao je Zlatan Begić, predsjednik kantonalnog odbora DF-a. Demokratska fronta u skladu sa odlukom svog kantonalnog odbora, jednoglasnom odlukom, neće ići u bilo kakve razgovore, sa strankom demokratske akcije i pokretom demokratske akcije. Ukoliko ova priča ne bi uspjela, Bijedić nije konkretno mogao reći šta će se dalje dešavati, ali je rekao da SDP ima obavezu kao pobjednička partija da razgovara sa svima. Ali ako ne bude podrške i od predsjedništva stranke, SDP može biti i opozicija, kazao je. Ako bi SDP ipak potpisao koaliciju sa SDA ili PDA, iz pouzdanih izvora saznajemo kako će se desiti ozbiljne turbulencije u stranci, prije svega gradskom odboru Tuzla i općinskom odboru Gradačac, koji su striktno protiv bilo kakve saradnje sa SDA i PDA.